Predsjednik Skupštine boračke organizacije Istočno Novo Sarajevo Dragiša Tuševljak istakao je da je u vrijeme odbrambeno otadžbinskog rata prva sarajevska motorizovana brigada imala veliku ulogu u odbrani tadašnjih opština Srpsko Novo Sarajevo i Srpska Iliđa. Naglasio je da je brigada prije svega imala odbrambeni karakter s ciljem zaštiti srpskog stanovništva po dubini teritorije. Moram da naglasim poseban značaj da su jedinice brigade stalno održavale slobodnu komunikaciju Grbavica, Lukavica, Pale i komunikaciju prema opštini Trnovo. Brigada imala i velike žrtve u toku proteklog rata. Znači 609 srpskih boraca je poginulo u brigadi i 9 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Kroz brigadu je prošlo oko 5000 boraca i moram da naglasim da je svaki treći borac jednom ili više puta ranjavan. Penzionisani pukovnik Vojske Republike Srpske Blagoje Kovačević podsjeća da je prva sarajevska motorizovana brigada jedna od dvije brigade koje su bile dio 4. korpusa, a koji je pokrivao sarajevsko-romanijsku regiju. Da nije bilo mobilizacije te dvije brigade i još dijela prištabskih jedinica komande 4. korpusa, srpski narod ne bi spremno dočekao 92. godinu i stupio sa jedinicama u odbranu srpskog naroda. Nemaju sve jedinice istu težinu, a pogotovo što je prva sarajevska bila centar iz koje je što ljudstvom, što naoružanjem popunjen i veliki broj drugih jedinica. Predsjednik Skupštine grada Istočno Sarajevo Miroslav Lučić podsjetio je da rukovodstvo grada u saradnji sa boračkim organizacijama podržava izradu monografije Sarajevsko-romanijskog korpusa u kojoj će značajno mjesto zauzimati prva sarajevska motorizovana brigada Vojske Republike Srpske. To je neophodno kako bi spriječili svakodnevna nastojanja naših nekad neprijatelja, sada protivnika, koji žele da revidiraju istinu i da prikažu drugačije. Kroz tu monografiju i ovo što mi sve radimo i kao lokalne zajednice i kao boračka organizacija sigurno će pomoći da istina vidi svjetlo dana, odnosno da i oni koji se nalaze oko nas, ne samo u Istočnom Sarajevu, Republici Srpskoj, nego i šire, da vide kakva je to borba bila i ko je bio na strani istine i pravde. Naš rad, rad boračke organizacije, ali prije svega pravosudnih institucija, mora biti usmjeren da se ti zločinci otkriju i da konačno srpski narod dobije ono mjesto koje zapravo i pripada u istoriji ovih prostora. Obilježavanje dana formiranja prve sarajevske motorizovane brigade ove godine, za razliku od prethodnih, bilo je skromno uz poštovanje svih preventivnih mjera u cilju sprečavanja širenja virusa korona.